Povodom Međunarodnog dana žena, predsjednik opštinskog odbora Paraćinskog SNS-a, Vladimir Milićević je u društvu svojih saradnika u centru Paraćina darivao ruže i parfeme pripadnicama lepšeg pola. On kaže da je ovaj gest tradicija godinama unazad i da se svakog 8. marta potrude da damama ulepšaju praznik. Mi prosto poštujemo naše dame, naše majke, bake. Žena je, može se reći, stup porodice, zato što stvarno žene su najviše angažovane i oko same kuće, očuvanja dece, vaspitanja. Mi muški uglavnom radimo, jeste da mi finansijski doprinosimo, ali žena je ta koja drži kuću. I to mi iz Srpske napredne stranke izuzetno poštujemo i cenimo i uvek ćemo pomagati najviše ženama. Vidite i na republičkom nivou i sam predsjednik, kada pravimo neke akcije, žena je stup naše porodice. Milićević je svim ženama poručio da uživaju i budu srećne i da današnji datum bude uvek povod za radost. On je ovom prilikom dodao da se nada da će sve dame svoj dan proslaviti sa osmehom. Da im svi čestitaju i da dobiju neke poklone, a mi trebamo da im olakšamo život, mi muškarci, i da im pomognemo u svemu onome što radi. U njegovom društvu 8. mart paraćinskim damama čestitali su brojni stranački saradnici.